Nacionalna vozačka akademija četvrti put realizuje treninge i obuku u okviru akcije pod nazivom Život za mlade vozače. Akcenat ove obuke je na bezbednosti u saobraćaju i osiguranju automobila. Treninzi su besplatni, a celu akciju finansira DDR Osiguranje, koje će za ovogodišnju akciju izdvojiti oko 20 miliona dinara. DDR Osiguranje, član Unipol Grupe, je i dalje sponsor projekta Život za mlade vozače. Do sada je projekat pokazao izvrsne rezultate i svi smo na to izuzetno ponosni. Ovu uspešnu akciju edukacije mladih vozača koju sprovode Nacionalna vozačka akademija i DDR Osiguranje podržava Ministarstvo unutrašnjih poslova. Treningu sigurne vožnje na poligonu akademije prisustvovao je ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović, koji je u razgovoru sa mladim vozačima istakao da se poštovanjem saobraćajnih propisa i zakona smanjuje broj nesreća i da se toga pridržavaju. Zakon na ozbiljan način povećava sigurnost i bezbednost građana Republike Srbije. I ono što je najlakše za svakog vozača, da ne plati ni jedan jedini dinar, samo da poštuje propis. Vežete pojas, ne zato da vas ne bi kaznila policija, nego da bi vam sačuvao život i vama i drugim učesnicima u saobraćaju. Tablice je bilo uvek pitanje zbog čega se kažnjavaju prljave tablice. Najlakše za nekog kriminalca, nekog narkodilera, nekog ko hoće da otme vaše dete na ulici, je da zaprljate tablice i onda kad pitate policiju, izvinite, kako niko nije vidio njegove tablice. Bile su prljave. Prema statističkim podacima koje su saopštili nadležni iz Nacionalne vozačke akademije u Subotištu, polaznici treninga prethodnih grupa nisu izazvali ni jednu nesreću. 52% njih manje učestvuju u nezgodama koje nisu oni prouzrokovali, a 100% manje izazivaju nezgode u kojima ima poginulih i povređenih.